Posle dobre igre i pobjede u Padini nad ekipom Doline, fudbaleri Radničkog iz Nove Pazove će sutra u 10. kolu Srpske lige područje Vojvodina na svom terenu dočekati Novajliju u ligi Boraci iz Sakula. Poslednji meč pre dve nedelje pred svojim navijačima Novopazovčani su izgubili i sada imaju obavezu da se iskupe za taj neuspeh, potvrde dobru igru iz Padine i osvoje nova tri boda. Dunav će u Starim Banovcima dočekati ekipu Vršca koja je jedina bez pobjede u dosadašnjem toku prvenstva i nalazi se na posljednjem mestu, pa bi svaki drugi rezultat sem ubedljive pobjede domaćina u nedelju bio veliko iznenađenje. Nakon prvog poraza u prvenstvu i to na svom terenu, fudbaleri Omladinca iz Novih Banovaca odlaze u goste Slogi u Temerin, koja ove jeseni igra promenljivo, a papuleni trenera Gorana Dragulića nisu bez šansi da se kući vrate neporaženi. U 10. kolu Novosadsko-Sremske lige fudbaleri Jedinstva i Stare Pazove posle odlične igre u prošlom kolu sa Slogom iz Erdevika idu u goste Lsku u Laćerak, koji posle slabog starta i promene trenera se trgao i polako ulazi u formu. Međutim, i fudbaleri Jedinstva od početka prvenstva igraju veoma dobro, pa treba očekivati da nastave u istom stilu i bez obzira na snagu protivnika i to što gostuju osvoje sva tri boda. Sremac će u Vojki dočekati lidera na tabeli, jedinu neporaženu ekipu Žlski iz Žablja, imaju priliku da pokažu svu snagu u meču sa liderom i eventualno ga prvi put nateraju da teren napusti pognute glave. Fudbaleri Hajduka 1925 pod Dunavca će u Belegišu u 10. kolu Sremske lige dočekati ekipu Donji Petrovci, posljednje plasirani tim u ligi, i s obzirom da su oni lideri, sve sem ubedljive pobjede domaćina bilo bi veliko iznenađenje. Na mnogo većem iskušenju naći će se fudbaleri Jadrana iz Golubinaca, koji će u nedjelju biti gosti OFK Brestaču, ali kako igraju ove jeseni, gosti su i u ovom meču favoriti. U 8. kolu opštinske lige Stara Pazova Inđije Irig Sloga će u Krnješevcima dočekati Fruškogorac iz Krčedina, a Borac će u Surduku biti domaćin Krušedolu. Sutra i u nedelju prvi put ove sezone na parket će izaći odbojkašice i odbojkaši Jedinstva iz Stare Pazove. U prvom kolu Vina Štediša Super lige odbojkašice Jedinstva će sutra u Staroj Pazovi dočekati ekipu MD iz Zrenjanina Novajliju u ligi. Staropazovčanke, sudeći po rezultatima u pripremnom periodu, u prvenstvo ulaze potpuno spremne, a pravu potvrdu toga vidjet će se u meču sa ekipom iz Zrenjanina. Odbojkaši Jedinstva u prvom kolu prve lige u nedelju će u Staroj Pazovi dočekati ekipu Van 014 iz Valjeva. Košarkaši Dunava i Starih Banovaca će prvi put ove sezone kao članovi druge košarkaške lige Srbije igrati kao domaćini, a rival u Belegišu će im biti Niš Fair Play iz Niša. Posle jedne pobjede i poraza na gostovanju, Starobanovčani se nadaju novom trijumfu pred svojim navijačima. U trećem kolu prve regionalne lige grupa Sever košarkaši Stare Pazove će igrati u Žitištu protiv ekipe Sveti Đorđe. U drugom kolu druge regionalne lige grupa Jug Vojka će na svom parketu dočekati Jadran iz Golubinaca, Nova Pazova će biti domaćin Partizanu iz Šida, a Omladinac iz Novih Banovaca će se u Novom Bečeju sastati sa Jedinstvom. U trećem kolu druge lige grupa A košarkašice Stare Pazove će u nedelju u Hali Park igrati protiv Banata iz Kikinde. U petom kolu Super B lige rukometašice Mladosti će u Novoj Pazovi dočekati Pančevo.